drugi dio programa podsticanja razvoja preduzetništva kod mladih do 35 godina, Startup Srpska, koju provodi Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, a finansiraju vlade Republike Srpske i Srbije, dodjeljivaće od 20 do 50.000 konvertibilnih maraka osobama koje prođu na konkursu. Direktor Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske Miroslav Vujčić kaže da će se najviše sredstava izdvojiti za preduzetnike koji se budu bavili proizvodnjom. Na današnjoj sjednici upravnog odbora donijeli smo odluku o raspisivanju drugog dijela programa Startup Srpska, znači ovo je nastavak programa koji smo radili krajem prošle godine i početkom ove godine, znači donijeli smo odluku o raspisivanju programa u vrijednosti 3 milijuna 600.000 konvertibilnih maraka. Karakteristika ovog programa je to da ga radimo zajedno sa Srbijom, odnosno predsjednici Srbije, gospodin Vučić i tadašnji predsjednik Republike Srpske, gospodin Dodik su pokrenuli ovu inicijativu, pokazala se u prošloj godini kao odlična, u zavisnosti od vrijednosti koja budu povlačili nezaposlena lica, minimum ćemo zaposliti 114 mladih ljudi. Svi mladi koji žele da apliciraju na program samozapošljavanja Startup Srpska moraće proći obuku koju organizuje Zavod za zapošljavanje Republike Srpske i napraviti biznis plan. Mladi čovjek koji prođe obuku na zavodu i koji ima određeni stepen stručne spreme ima dovoljno sredstava da uspije. Znači ulaže i lična sredstva, imamo tačno propisano u javnom pozivu koliko je on mora dati svojih ličnih sredstava obezbijediti i to je zagarantovano da oni otvaraju onda poslovne subjekte ili budu samostalni preduzetnici ili otvaraju neki drugi oblik privrednog društva, društvo sa ograničenom odgovornošću, a to se već pokazalo da evo i ovih 6 mjeseci da raste broj poslovnih subjekata u Republici Srpskoj. Iz Zavoda za zapošljavanje poručuju da će konkurs drugog dijela programa Startup Srpska početi od 31. jula i da će trajati mjesec dana. Programom je obuhvaćeno zapošljavanje nezaposlenih lica prijavljenih na evidenciju kao aktivni tražioci posla, koja su na dan raspisivanja javnog poziva imala do 35 godina.